Glosa centar za njemački jezik. Naučite njemački jezik i položite GT ispit u prvom centru akreditovanom od strane GT instituta. Upišite kurse za odrasle ili djecu na svim nivoima učenja. Zahvaljujući online kursevima, učenje njemačkog jezika sa našim profesorima je moguće i na daljinu, ukoliko niste u mogućnosti da posjećujete prostorije Glosa centra. Za više informacija posjetite svoj najbliži Glosa centar ili nas potražite na našoj internet stranici www.glosa.ba. Vrijeme je za njemački. U Glosa centru za njemački jezik.